Vučić: moj san je najrazvijenija Srbija u ovom delu Evrope, a Kurti sanja ratove. Petak, 5. jul 2024. godine u 13:57. Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je, povodom tvrdnji Aljbina Kurtija u New York Timesu, da su njegovi snovi uspešna i ekonomski napredna Srbija koja će biti ubedljivo najrazvijenija u ovom delu Evrope, ali da je veoma ponosan na našu vojnu industriju i da će nastaviti da naoružava vojsku Srbije, da bi bila odvraćajući faktor. Aleksandar Vučić je, komentarišući tvrdnje premijera privremenih prištinskih institucija Aljbina Kurtija u tekstu objavljenom u New York Timesu da se Srbija naoružava i da tesno sarađuje sa Rusijom, rekao da se vojska Srbije naoružava malo više nego što bi Kurti voleo, a mnogo manje nego što bi on voleo. Kao što se oni naoružavaju, odnosno naoružavaju ih od Turaka preko Nemaca do Amerikanaca mnogo više nego što ja volim, mnogo manje nego što bi on voleo. A te njegove besmislice o tome ko želi rat, on je jedini koji želi rat, pošto ceo život čezne da obuče uniformu i da glumi na Balkanu malog Zelenskog, rekao je Vučić na konferenciji za medije posle prijema dece srpske nacionalnosti iz regiona i dijaspore. Dodao je mu se ta želja neće ostvariti, pošto Priština nikakve veze nema sa suverenom teritorijom i nezavisnom teritorijom, a Ukrajina je ipak međunarodno priznata teritorija. Tako da on može da čezne za ratovima. Naši snovi su različiti, njegovi snovi su ratovanje, a moji snovi su uspešna, ekonomski napredna Srbija, Srbija koja će biti ubedljivo najrazvijenija u ovom delu Evrope i toliko su nam snovi različiti da ne možemo da se sporazumemo, poručio je Vučić. Dodao je da će Srbija kupovati sve što je potrebno da bi bila odvraćajući faktor u odnosu na tako agresivne tipove kao što je Aljbin Kurti. Važni razgovori sa Gruškom, ja sam pokrenuo pitanje municije. Vučić i rekao da je sa zamenikom ministra spoljnih poslova Rusije Aleksandrom Gruškom u Beogradu imao važne razgovore i konsultacije, a da je jedna od 23 teme bila izvoz srpske municije, a ne oružja. Ja sam pokrenuo pitanje ne oružja, već municije, jer mi oružje, osim Kipru i Azerbejdžanu i u neke geografski daleke zemlje Afrike i Azije, nismo na tlu Evrope izvozili. Imamo ogromne zahteve za pasasima, norama, tenkovima našim i za svim drugim i ništa od toga ne damo. Zato što ja kao vrhovni komandant ne dozvoljavam da bilo šta od toga bude bilo gde izvezeno, rekao je Vučić. Predsjednik je tako odgovorio na pitanje da li je tema razgovora sa ruskim diplomatom bila izvoz našeg naoružanja Ukrajini i da je ruska strana zabrinuta zbog toga. Što se tiče municije, dodao je, mi od toga moramo da živimo i to je tema koju je pokrenuo. Oni su pokrenuli mnoge druge teme, od železnice, Đerdapa, do prisustva u Švajcarskoj na samitu, do svega drugoga, ali ja sam bio taj koji je pokrenuo ovo pitanje. Tek toliko da vas obavestim, samo da imate u vidu da je reč o još jednoj neistini i ništa više, rekao je Vučić. Odgovarajući na pitanje novinara da li zaista ima kontakt sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, pošto se stiče utisak da predsjednik RS Milorad Dodik mnogo češće putuje u Rusiju, Vučić je rekao da je i on imao pozive za svaki od tih foruma na kojima je Dodik bio. Smatrao sam da nije vreme i da nije trenutak, čuvajući teško stečenu poziciju Republike Srbije, da budemo jedina evropska zemlja koja nije uvela sankcije Ruskoj federaciji. To je bila moja odluka. Hvala našim ruskim prijateljima na pozivu, rekao je Vučić. Dodao je da je sa ruskom stranom imao važne razgovore i važne konsultacije po svim pitanjima. Beskrajno im hvala na podršci koju su nam pružili za rezoluciju UN-a. Ja mislim da oni duguju veliku zahvalnost Srbiji što je to jedina zemlja u Evropi koja nije uvela sankcije Ruskoj federaciji. To nije ni Mađarska, to nije ni Bosna i Hercegovina, naglasio je Vučić. Želimo da uvećamo prostor za saradnju sa azijskim i afričkim zemljama. Predsjednik je rekao da Srbija želi da uveća prostor za još bližu i u potpunosti institucionalizovanu saradnju sa afričkim i azijskim zemljama, kako je istakao, sa zemljama sa najbrže rastućih kontinenata i da prostor koji postoji za napredak i srpske privrede u svakom smislu i u svakom pogledu uveća, ubrza i da se angažuje mnogo više na tim prostorima. Naveo je da će u dogovoru sa Ministarstvom spoljnih poslova država za sljedeći budžet pripremiti veće fondove za saradnju koju Srbija priprema sa afričkim i azijskim zemljama. Lično ću učestvovati u nekoliko velikih turneja po Africi i Aziji.
Također biću domaćin velikom broju predsjednika koji će dolaziti sa ta dva kontinenta, rekao je Vučić. Uskoro najveća luksemburška investicija u Srbiji. Predsjednik je istakao da je Srbija dobila najavu najveće luksemburške investicije za proizvodnju grafenskih nanocevi, koje se koriste u proizvodnji električnih automobila, koja će dodatno osnažiti zemlju ubrzanjem privrednog rasta. Vučić je na konferenciji za novinare istakao da će u narednom periodu biti doveden veliki broj investitora, kao i da će u narednih 20 dana u Kragujevcu početi proizvodnja električnog automobila. Veoma sam srećan zbog toga i to ćete i vi saznati za nekoliko dana, kada vest bude obelodanjena u Italiji, rekao je Vučić.